U današnjem video radu predstavljam najvažnije detalje vezano za uvođenje novog i modernizovanog naoružanja u Vojsku Srbije, koje je najavljeno na smotri naoružanja i vojne opreme prilikom posete predsjednika Srbije Vojno-tehničkom institutu. Najznačajnija vest je ono što je odmah na početku ove posete naglašeno, da će Vojska Srbije do kraja godine primiti u naoružanje 5000 kamikaza dronova Komarac, koji je opremljen specijalizovanom bojom glavom koja ima masu od 1, 2 i 5 kg, a da će prva serija ovih kamikaza dronova biti proizvedena do 30. marta u seriji od 50 letelica. To je potvrdila i direktorka kompanije Krušik Jovanka, koja pravi bojeve glave za ovaj kamikaza dron. Inače, kao što je naglašeno, kamikaza dron Komarac 1 je namenjen za uništavanje lako oklopljenih vozila i protivničke pešadije u manje utvrđenim zaklonima i na otvorenom. Što se tiče funkcionisanja ovog kamikaza drona, prema izjavi zamenika ministra odbrane zaduženog za materijalne resurse Nenada Miloradovića, Komarac dron ima značajno sigurniji sistem za aktivaciju bojeve glave, pa je samim tim i sigurniji za korišćenje od sličnih kamikaza dronova koji se danas koriste u Ukrajini. Što se tiče kamikaza drona Gavran 145, projekta kompanije Jugoimport SDPR, rečeno je da su uočene pojedine tehničke poteškoće prilikom njegovog testiranja i da su one ispravljene od strane inženjera ove kompanije. Inače, ovo je najmoćniji srpski kamikaza dron koji može da svojom kumulativnom bojom glavom probije i 1000 mm homogenog čelika, odnosno sve moderne glavne borbene tenkove danas, i to pod uglom od čak 80 stepeni na koje ne reaguje niti jedan aktivni sistem zaštite danas. Očekuje se da će kamikaza dron Gavran 145 do leta ući u program završnih ispitivanja u Tehničkom opitnom centru. Nova naoružana varijanta bespilotne letelice Vrabac će, kako je rečeno od strane inženjera Vojno-tehničkog instituta koji rade na ovom projektu, biti gotov do septembra ove godine i da će biti naoružan sa po 4 mine za bacač granata kalibra 40 mm. U razvoju su aviobombe jugoslovenske i sovjetske proizvodnje FAB 250, koje dobiju komplet za planiranje u letu sa kojim imaju domet od 40 do 80 km, a maksimalni domet se ostvaruje ako se odbaci sa visine od 8 do 10 km visine leta borbenog aviona koji je odbacuje. Ovim planirajućim aviobombama će biti opremljeni i modernizovani jurišni avioni JNJ-22, kao i MiG-ovi 29 SM u srpskom ratnom vazduhoplovstvu, a projekat njihovog razvoja bi trebao da se završi, kako je rečeno, do kraja ove godine. Razvoj nove bespilotne letelice Senka, o kojoj sam ja već pravio video rad koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana, bi trebao se završi do kraja godine, kako je data reč inženjera koji radi na njenom projektu. Inače, prilikom obilaska rečeno je da će se ona koristiti za misije izviđanja na dometima od preko 50 km. Lansira se katapultom, pa je ne treba poletno-sletna pista i može da podvešava planirajuće minobacačke mine kalibra 60 mm i da je razvijena prema zahtevu specijalnih jedinica Vojske Srbije. Nova bespilotna letelica Senka je navođena satelitskim GPS signalom, što je preduslov da bude izuzetno precizna u svom letu, a prema najavi Nenada Miloradovića da ceo sistem koji čini 3 bespilotne letelice i komandna stanica košta 1.000.000 evra. Što se tiče kvadkoptera Obad, Nenad Miloradović izjavio da on spada u kategoriju kombat dronova, odnosno naoružanih dronova koji može da podvešava više tipova različitog naoružanja, a da je najmoćnije protivoklopna raketa Maljutka dometa do 3 km, jer zbog svoje veličine ne može da se približava cilju previše blizu, sa čim bi se svakako složili oni koji prate dešavanje u Ukrajini, gde se na mnogo snimaka može uočiti uništeni ukrajinski dron Baba Jaga sličnih dimenzija kao i domaći Obad. Kvadkopter Obad je namenjen da deluje sadejstvu sa kopnenim dronom Miloš, jer služi kao leteći relej za davanje komunikacionih signala za malog Miloša
i ostale sisteme kojima je potrebna translacija komunikacionih signala i informacija o uočenom cilju koji obad takođe može proslediti. Takođe je istaknuto da će svaki bataljon kopnene vojske Srbije dobiti po jedan sistem drona Obad i Miloš. Razvoj drona Obad, po rečima Miloja Radovića, kasni u odnosu na razvoj bespilotne letelice Senka za 6 meseci, jer su izviđačke varijante bespilotnih letelica poput Senke dobile prioritet za završetak projekta u Vojno-tehničkom institutu. Što se tiče srpskih pandana, ruske bespilotne letelice Orlan i kamikaza drona Lancet, a to su bespilotna letelica Vrabac i kamikaza dron Osica, koji će takođe raditi u tandemu tako što će Vrabac uočavati ciljeve, a Osica ih uništavati. Saznalo se da će Osica do kraja godine završiti ispitivanja i da će ih prevoziti ista posada na istom vozilu. Ono što je posebno značajno je bio razgovor predsjednika Srbije sa direktoricom kompanije Prva petoletka iz Trstenika, Anđelkom, koja je dala reč da će se za 2 godine proizvesti 50 modularnih lansera raketa Oganj, koji će lansirati rakete sa korekcijom putanje dometa do 50 km kalibra 128 mm, kao i navođene rakete Alas i krstareće rakete Košava 1. Po rečima predsjednika Srbije, cena ovog modularnog lansera raketa je 1,2 miliona evra, što uključuje nov kamion marke FAP pogona točkova 6x6. Što se tiče digitalizovanog višecenog lansera raketa Oganj, rečeno je da od 5 baterija M77 Oganj koji se nalaze u naoružanju Vojske Srbije, do sada modernizovana jedna baterija. Novi modularni višecevni lanser raketa Tamnava će se takođe proizvoditi i to sa modulima za lansiranje raketa 122 mm, 128 mm i 262 mm, kao i da ima 50% veću vatrenu moć od ognja, jer toliko, po rečima zamenika direktora kompanije Jugoimport SDPR, lansira više raketa od ognja. Inače, novi višecevni lanser raketa Tamnava se proizvodi u kompaniji UTVA u Pančevu, gde se trenutno remontuju i jurišni helikopteri Mi-35P kupljeni od Nacionalne garde Kipra. Po izjavi predstavnika kompanije Jugoimport SDPR, nova samohodna top haubica Nora NG se testira ovih dana i da ulazi na ispitivanje u tehničko-opitni centar od maja do juna ove godine i da bi trebalo da do kraja godine prvih 6 Nora nove verzije da uđe u naoružanje Vojske Srbije do kraja godine. Inače, samohodna top haubica Nora NG, po rečima zamenika direktora ove kompanije Aleksandra Lijakovića, treba da ima skraćeno vreme za dejstvo, odnosno da zaposedne vatreni položaj, izračuna elemente za gađanje, izvrši dejstvo sa 4 granate i napusti vatreni položaj u maksimalnom roku od 2 minuta, što je na nivou najboljih svetskih samohodnih top haubica danas. Povećanu brzinu dejstva Nora NG postiže jer je došlo do izmene punjača topa koji je sada elevatorskog tipa umesto dosadašnje koji se sastoji od leve i desne ruke za posluživanje topa sa granatom i barutnim punjenjem. Domet nove samohodne top haubice Nora NG je ostao isti kao i kod trenutno aktuelne verzije Nora B52 M15, odnosno 42 km sa municijom sa gasogeneratorom.